Košarkašima Crne Gore nakon tri poraza slijedi nadmetanje za što bolji plasman od 17. do 32. mjesta na šampionatu u Kini, ali i za olimpijske kvalifikacije. Rival u nastavku takmičenja Turska, koja mimo očekivanja nije prošla među 16 najboljih. Subota 13 sati i 30 minuta, direktno na drugom. Uoči nakon meča emisija, prenosit ćemo i duel Brazil-Češka u 10.30, te drugo poluvrijeme utakmice Sjedinjene Američke Države-Grčka u 18 sati, rekapitulacija dana.